Poslanik Saveza nezavisnih socijaldemokrata u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Milorad Kojić rekao je Crni da okružno javno tužilaštvo u Bijeljini treba da sprovede istragu ljudima za koje se navodi da su živi, a upisani su da su kao žrtve stradali u Srebrenici. Zatim na osnovu istrage da donese tužilačku odluku i da se odgovorni procesuiraju za laži i manipulacije. Kojić je istakao da ovaj predmet ne treba ostati samo na saopštenju tužilaštva da je formiran, jer to znači samo da je prijava zaprimljena i ništa više od toga. On je rekao da je formiranje predmeta u vezi sa spiskom iz CIPS-a ljudi za koje se navode da su živi, a upisani su kao žrtve, najbolja potvrda da su se u Srebrenici dešavale ozbiljne manipulacije već nakon kraja rata u BiH. Vrlo jasno i očigledno da je činjenica da postoje lica koja su živa, a vode se kao stradali u Srebrenici. I to najbolje potvrđuje i dokazuje da su ozbiljne manipulacije rađene s ciljem stvaranja jedne lažne slike o događajima iz jula 95. godine, što sigurno i na svaki način zaslužuje i potrebu prije svega i obavezu prije svega da se ti svi navodi istraže i da se odgovorni procesuiraju za sve manipulacije. Prema njegovim riječima, to je potvrda da su Bošnjaci željeli da naprave mit o Srebrenici kako bi na taj način pokušali stigmatizovati kompletan srpski narod i doveli u pitanje legitimitet Republike Srpske u današnjem obliku. Kojić je ranije izjavio da je na spomen obilježju u Potočarima upisano 816 imena koja se nikada nisu vodila u prijeratnoj bazi građanskog stanja, evidenciji kao što je današnji CIPS. Okružno javno tužilaštvo Bijeljina formiralo je predmet u vezi sa spiskom iz CIPS-a ljudi za koje se navodi da su živi, a upisani da su kao žrtve stradale u Srebrenici, rečeno je Crni u ovom tužilaštvu.